Udruženje Lokalno organizovanje Batočina nastavilo je sa akcijom prikupljanja novca za lečenje sugrađanke Daliborke Dimić do današnjeg dana. Jutros su članovi ovog udruženja sa direktorom Kulturnog centra Dušanom Popovićem pokupili kutije sa dobrotvornim prilogom iz javnih institucija, i to iz predškolske ustanove Poletarac, Kulturnog centra Dositej Obradović, Doma zdravlja Narodne biblioteke Vuk Karadžić, Srednje škole Nikola Tesla, Javnog preduzeća Lepenica Batočina i iz opštine. Odbor za brojanje novca sačinjavali su aktivisti udruženja i zaposleni u konkretnoj instituciji. Kutije su bile izložene na vidljivim mestima i ukupan iznos novca iz kutija postavljenih u javnim institucijama je 40.607 dinara. Podsećamo, Udruženje Lokalno organizovanje je krajem aprila podelilo kutije po prodavnicama, restoranima, pumpama, kako u Batočini, tako i okolnim selima, gde je ukupan iznos priloga s početka juna, kada su podignute, iznosio 84.184 dinara, što znači da je sveukupan iznos iz svih postavljenih kutija do sada izneo 124.791 dinar. S obzirom da su kutije u javnim institucijama kasnije postavljene, te su duže stajale pa su i kasnije podignute, odnosno danas, ovaj novac će naknadno biti uplaćen na namjenski račun za našu sugrađanku. Podsećamo, pre postavljanja kutija u organizaciji ULOBA i Kulturnog centra Batočine održan je humanitarni koncert KUDOVA 13. aprila, kada je zahvaljujući posetiocima sakupljeno 94.510 dinara. Iz sveukupnih zajedničkih akcija Udruženja Lokalno organizovanje Batočina i Kulturnog centra iz Batočine, opet zahvaljujući učešću i humanošću građana, za Daliborku je skupljeno 219.301 dinar. Osim Udruženja i Kulturnog centra, mnoge druge institucije i firme organizovale su samostalno prikupljanje novca za Daliborkino lečenje, poput Osnovne škole Sveti Sava, Samoposluge Đorđević, firme Grah Automativ, ali i odbojkaški, fudbalski i košarkaški klub Batočine.